أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته Rabbi šrah li sadri wa yassir li amri wa halul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Uz zahvalu Allahu salavatom na njegovog miljenika Muhammed Mustafa sallallahu ta'ala sallam. Tražeći utočišta kod Allaha od prokletog šeitana i molići Allaha za iskren nijet i da nam ovo druženje noćas bude ako bude, inša Allah, u zadovoljstvu Allahom i na tasu naše dobri dijela. Amin. Drago braćo, vjerujem da me sestre dolu čuju. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Blago se onom ko počinje svoju priču sa Allahovim imenom i utječući se Allahu od prokletog šeitana. Meni je neobično drago. Obično kad se ljudi obraćaju, neobično drago ovako. Ali meni drago što je ovako u ovom ambijentu. Znate zašto? Kad se pravi mega susreti sa velikim nekakvim posebnim načinima, medijima, tu bude svašta i dođe svašta. A vjerujte, ove kružoke ne može svako posjećati. Jel malo pod utjecajem šeitana, šeitan utiče na njega i ono baš ga odvrati na lahke cake. Vi znate koja je najuspjelija danas u Bosni fitna, koja je, nažalost, uspjela najviše kod naših dobrih Bošnjaka. A to je nažalost, taj termin koji je uvežen od nekud. Jel neko liči na taj termin? Ja ga ne volim nikad ne izgovarat. Ljudi se boje i susreta i ljudi se boje. A vjerujte, evo ovih dana vi ste sigurno u žiži pažnje šta se dešava u nas u Bosni. Oko ovih udruženja i sami statusa njihovi. Islamska zajednica kakve će poteze napraviti. Da li će tu biti bratski nekakvi relacija i, da tako kažem, povlačenja crta, hoće li tu biti dobre sinteze bratske. Svi smo u iščekivanju. A znate kako vjernik živi na ovom svijetu? On živi pod ubjeđenjem da je sve određeno. Biće onako kako su se stvari, jel tako, zapisali u levu mahfuzu. I vjernik se samo boji da ne učini nekakvu grešku prilikom bilo kakvog projekta ili gesta. Jer znate, braću, ovo je narodna. Onaj ko čini dobro, može samo dobro, samo može se nadat dobro. Onaj ko šer čini, ničem se drugom ne može nadati. Samo šerom. Zato, hvala Allahu koji nas je počastio, braću. To je jedna od prvih, kako alimi naši današnji kažu, prvi znakova Allahove ljubavi. Kad se ljudi radi Allaha susreću. U stvari, kada ljudi dobivaju šansu i mogućnost da saznaju nešto o Allahovoj vjeri. Ne postoji nijedan vjernik, pa makar atoma bilo u njemu, ovaj imana, koji ne bi želio da zna da li ga Allah voli. A naša ulema je tačno nacrtala znakove Allahove ljubavi. Ja neću danas pričati o Allahovoj ljubavi, ja ću pričati o lijepim mislima i o ružnim mislima. Mene to kao vjernika puno boli. I vi se sjećate dobro hadisa poslanikovog, ali sa selam, i događaja za vrijeme njegov koji je sahih, gdje se prenosi da je poslanik, ali sa selam, tri dana iza redom rekao, sad će vam ući dženetlija. Svi vi znate taj hadis. I znate da je Abdullah ibn Omer tri dana boravio kod tog čovjeka.
da vidi šta je u pitanju. Zbog čega je on dženetlija? Pa nije našao neki poseban ibadet. To je bilo samo čišćenje ružne misli. To je bio Allahov rob koji nije htio da zaspane, a da ne očisti prema svakom vjerniku, čovjeku, bilo kakvu nedoumicu, bilo kakvu blokadu, ovaj prije nego što legne i zaspane. To je ibadet. To je poslanik. Niko više ne treba čuti neki poseban više hadis, nikakav ovaj delilni komentar, da sazna da je to ibadet. Čišćenje loših primjesa u ljudskom srcu, u ljudskim prsima i tako dalje. Ataullah Eskenderi, Iskenderi, neko Eskenderi, Iskenderi, je jednu lijepu rečenicu rekao, pa mi se svidlo, pa ću s njom početi. Kaže, čovjek dok razmišlja i srce mu živi, čim prestane razmišljati i srce tone u dubine mraka, kako on kaže. Od naših misli sve počinje. Sve od misli počinje. Vi znate da čovjek ima dvoje misli. Ima dobre, ima loše. Znamo od koga su dobre, znamo od koga su loše. I znate koja je prednost i opasnost naša? Prednost je što mi možemo da biramo. I opasnost je šta ćeš da izabereš. Kad kažem opasnost, na sudnjem danu ti ćeš biti razlog dobre ili loše misli. Ti ćeš, zato je odgovornost nama ljudima i džinima. Zato što izabiremo, braćo. Vi znate, hvala Bogu da ne ponavljam, i kihanje je li tako od Allaha, od meleka. Pa i lijepa misao je od Allaha. Vi znate, kad je, ja često taj događaj ovaj spomenem, kada je Adem a.s. učinio tu grešku u džennetu, da Bog nam nije. Ali Allahovom mudrošću Allah dozvolio da učini to. Kako bi se mi ovako urodili, kako bi se dokazali u dobru kad bi mi dobili serviran džennet odmah. Kako bi, jel, mi sebi sami dokazali ko smo i šta smo. Allah dželešanu je iz milosti svoje Adema nadahnio riječima te obi. Zato moraš biti dobar sa Allahom. Kad imaš loše misli, što rekli Turci kjutu, onda moraš puno moliti Allaha, gospodaru, pomozi mi da. To Kur'an, to tamo u zadnjoj suri, Allah šanu spominje, ali meni posebno, jel, izražajno, eladhi vesisu fi suduri nas. Fi suru nas znate. Znaš, imaš posebnog, jel, neprijatelja koji ti stalno unosi u prsa loše misli. Znaš do čega je samo. Da li ćeš ti vratiti servu ili ćeš prihvatiti? Kaže poslanik alejhi selam, šejtan zabaci surlu svoju na ljudsko srce. Ako ga prihvatiš, on zalijepi se. Ako ga ne prihvatiš i kažeš festa id bila, audu bila, utješim se Bogu od takve misli, od takvog prijedloga, od takve recitacije, od takvog projekta. Ta surla jel od ljudskog srca se i sve je dobro dok ona se ne zalijepi. Kad se zalijepi ta šeitanska surla da nas Allah sačuvanje, onda čovjek počne planirat grije. Šeitan kad ulazi u ljudsko srce, braćo, to je baš umno. To je baš kako je poslanik alejhi selam objasnio tamo mali širk, rija. Jel tako? I ti ne znaš, uvalio ti se u srce veliki porok. Mnogi ljudi, i najveći je problem ljudi koji su u poroku, što nisu svjesni opasnosti stanja tog. Porok, grije. Allah dželešanu oprosti kad god se iskreno pokaješ i kad ostaviš od taj grije. Međutim, problem je kad ljudi ne znaju u kojem su stanju. Iblis, lanetullah alejhi, on nije znao u kakvom je stanju. Njemu se Allah nije smilovao zato što je to krio. Zato što je on imao svoj plan. Allah dželešanu, ako budete tamo našli suru Lukman, pa kad Lukman se fino obraća, jel tako, svom sinu, ja buneje, težak je kuranski, ajde da se ne pomete. A ne, dobro ili zlo, bili koliko trun, bilo na nebesima ili zemlji, bilo u stijeni, Allah dželešanu će ga pokazati. I ne može se, jel, ono sakriti. Ako o tome budete razmišljali,
Izgradit ćete kod sebe takvu bogobojaznost, ako Bog da inšala, da nikad grijeh u tajnosti nećete izgraditi, uraditi. Naš problem jest naše ponašanje u tajnosti. Znate, kad jednog od tabina, on je pripadao smorici najučeniji tabina, najpobožniji, sad se ne mogu sjetiti, ali znam da je bio bolestan. Je li imao je deformitet nekog tijela, i kad su ga pitali, Musejeb, Sejid ibn Musejeb, rahmetullahi, kad su ga pitali, znaš li kako objašnjavaš svoje stanje, on je ovako rekao, skriveni grijesi, svi ih imamo. I znate, naša bogobojaznost se upravo mjeri po našem ponašanju tajnosti. Najbolje oružje protiv loših misli je sjećanje na Allaha, sjećanje njegovu moć, njegovo stvorenja. Znate kako su ibadeti. Kad je Džibril došao Božem poslaniku jedne prilike, pa kaže, Allah Dželešanu je zadovoljan s onim što Ebu Bekr radi. On razmišljao o džennetu, o džehennemu, on razmišljao o tim stadima, on razmišljao o tim procesima, kako, šta. Pa je dotle došao, do te spoznaje Ebu Bekr, radi Allahanu, da je molio Boga, gospodaru, uvećaj džehennem da samo moje tijelo stane. Uveći moje tijelo toliko da samo moje tijelo u njega stane. Da više niko ne uđe u džehennem. Jer je on spoznao opasno džehennemsku. Kad je saznao to družeći se sa poslanikom, ali je sve do spoznaje. O spoznaji, jel može se pričati. Međutim, dragi brate, ako naše misli budu loše, biva naše srce zarobljeno. I te naše misli bivaju zarobljene bolešćugama. Vidite, koji je produkt loših misli? Nećete vjerovati. Ja kad sam obrađivao ovu temu, sam sam sebe ispitivao da li ja uopšte mogu i smijem pričati o ovoj temi. Jer vidite, svakom dođu te loše misli. Svako dođu u priliku da nekom planira ovo ili ono, neku neosvetu, nego da bi progledao možda očima ili da bi mu adekvatno uzvratio, što je po našim nekim učenjima islamskim ili dozvoljeno. Međutim, sve te loše misli, nek znate, u početku, ako im osujetite, ako im isječete, ako zabranite šeitanu da vam prilazi s te strane, nikad nećete se kajati u životu. Znate, suru Tarik tamo, je me tu bleserair, kada Allahšanu kaže, dan savjesti, sudnji dan je povem dobio ime i dan ispitivanja naše savjesti. Najbogatiji čovjek na ovom svijetu, pored onog što poslanik alejhiselam kaže, su oni koji su zadovoljni sa onim što je gospodar mu dao, su ljudi kome je čista savjest. To zapamtite. U životu se borite samo da vam bude čista savjest. Nikad nećete, sami sa sobom ratovati u onom smislu da sebi nešto ne možete oprostiti. Zato ono što je produkt loše misli su bolešćuge. Dvoličnost. Jes, brate. Možeš ti to sve možda nacrtati, objasniti. Do čega, kako to prilikom loših misli, kreiranja, uzdizanja ili hranjenja loših misli u samim nama, dolazi do bolešćuga. Evo, jedna od bolešćuga je dvoličnost. Ko bi od nas volio da bude u kategoriji licemjera? Može sačuvati, svi se utječemo. Poslanik ali sa nam se utjecao posle svakog namaza, od kabura, od dženema, od deđala, od kijametskog dana, jel, i ono što se desiti na njemu, i utjecao se od ovog problema. Zato, pored voličnosti, umišljenost. Ovo lema nabraja. Umišljenost. Jeste razgovarali kad sa čovjekom koji je umišljen? S njim nema priče puno. Može samo da klimaš ko magara s glavom. Ne možeš da ostvariš nekakav dijalog, da napraviš produktivan razgovor,
da Bog sačuva nekakav projekat da s njim odrati. Ne. To su ljudi sa malim znanjem i to su ljudi koji su dobro obolili. Dalje, kimnost. Jeste čuli za bolest kimnost? Kad ti nekog staviš ovaj u džep i stalno o njemu razmišljaš, gledaš gdje ćeš na nišan da ga staviš, s koje ćeš stran, u svakom momentu čekaš priliku da ga adekvatno zaboli sa tvoje strane. To svi moramo prerađivati, sebi činiti rentgen, ima li toga kod nas ili nema. Dalje, zloba i bespravna srdžba. Hajde, zlobu svi znamo, a bespravna srdžba, znate šta je to? Znate da poslanik alejhiselam u jednom od hadisa kaže da je to jedna od osobina licemira. Onaj ko je, ja kažem, naelektrisan, onaj ko je eksplozivan, braćo, ima nas takvi. Onaj ko je koleričan po onom terminu psihologije, on treba da se liječi, ne sutra, noćas da počne liječiti. Ja ću mu reći da mu jedan od najboljih lijekova koji može neko preporučiti za tu jednu od najžešćih mahana koja će upropasiti njegov odnos sa prijateljima, sa komšijama, sa rodbinom, sa ukućanima. Čovjek koji je eksplozivan, koji nema jednu od najvećih blagodati ovog svijeta, a to je sabur. Vama sabru ka ila bila, nećeš biti strpljiv, osim ako ti Allah ne dadne. Ako ne bude adekvatno primijenio terapije protiv te bolesti, svake ove bolesti, svaka bolest srca, svaka bolest duše, mora imati adekvatnu terapiju. I evo, brate, ja svakom preporučujem da uzme Davudov post, odmah sutra postite. Ne 2-3 mjeseca, najmanje 1-7 godina. Nećeš sebe prepoznati. Izliječit ćeš se od jedne najopakije bolesti. Onaj čovjek koji je eksplozivan, gdje god da ga staviš, on brljavi, on upropasti. Tamam da zna i Kur'an, i Buhariju, i Muslima, i sve kutubusite. Zašto? Zato što je osobina nekontrole iblisova. A mi muslimani, mi vjernici, moramo da se kontrolišemo u svakoj situaciji. Jer mi znamo, jel tako, da je svaki moment, svaka minuta ili za nas ili protiv nas. Zato ove ružne misli, one moraju da budu što prije odagnate, očišćene i tako dalje. Ima jedna fina ovako izreka. To sam čuo od ulemi. Gdje je misao, tu je i srce. Vi znate, ko malo ova predavanja sluša, dijela srca, dijela organa. Je li tako? Da su bitnija ova dijela srca. Ti kad klanjaš, tvoj namaz će biti primljen, ako su ruknovi, okej. Okay. Ako si naučio propise. Međutim, kvalitet tvojeg namaza zavisi gdje je tvoje srce u tom momentu. Da li je skrušeno, da li je iskreno, da li je prisutno u namazu i tako dalje. E tako i ove misli. Ono srce, braćo, koje je zatočeno u ružnim mislima, to mu je prepreka uputi. Nema šanse. Znate, čovjek ako ima ružne misli o trojici braće, ne znam ni ja, o nekoj instituciji, on dok klanja, on kreira neku mogućnost debate, neprijateljstva, ovog ili onog. Niti njegov ibadet može biti ispravan ili u najmanju ruku, što kažu Turci, bit će čuruk, bit će uprljan, bit će upropašten, neće biti potpun. Vi znate kako kažu, gledanje u nešto zabranjeno, ne kvari abdest. Ali ga šta? Skrnavi ga, post, ne kvari gledanje u nešto, tako, u nešto što je zabranjeno. Post ne kvari da slušaš nešto što je zabranjeno. Ali postotak slušanjem takvih stvari i gledanjem u takvih stvari, kvalitet tvog posta gubi na vrijednosti. I kako poslanik alejhiselam kaže, ima ljudi koji od svog posta nemaju ništa sem gladovanja i žeđovanja. E to vam je ovako i sa lošim mislima. Oni koji gaje, hrane loše misli, dovode u zarobljeništvo svoje srce koje nema šanse da vidi uputu. Međutim, ja se nadam da ovi susreti imaju takva srca i ljudi koji se bore za ovakva mjesta, za ovakve sadržaje, da su njihova čista srca. E, ovakve sadržaje,
ovakva sjela i takve vrste srca ulema naziva dženetskim bašama na ovom svijetu. Dženetskim bašama na ovom svijetu. Čak Allah poslanik alejhi selam, pored toga što nam je zabranio, jel tako, od vjernika i metak, jel tako, zabranio čast njegovu, zabranio porodicu njegovu da uzurpiramo, da ezijetimo i tako. Allah poslanik alejhi selam u hadisu zabranio je lošu misao prema bratu vjerniku. I znate šta još? Zabranio je lošu misao i prema onima koji nas ogovaraju. Evo imate kuranski delil za to. Vi znate tamo sura, ako se ne varam, sura Nur. Esbila inel ladine jae bil ifki jae bil ifki usbetu minku. Zaista ima među vama oni koji su došli sa potvarom. Ima ljudi vjernika koji potvaraju. Ima ljudi vjernika koji ogovaraju. Znate zašto? Samo zato što se ne kontrolišu. Samo zato što u određenom momentu slijede svoje strasti. Svi problemi današnje zajednice muslimana su zbog slijedjenja strasti i neznanja. Malo uzmite, analizirajte stvari, pa ćete vidjeti. Neznanje proizvodi i rađa definitivno slijedjenje strasti. Zato poslanik alejhi selam nam zabranjuje ružnu misao prema i onima čak koji nas potvaraju. I kaže Kur'an ovdje, nemojte slučajno misliti da je to nešto loše za vas. Ne, naprotiv, kaže. To je za vas hajr. Zamisli sad čovjeka, brate, koji o tebi ogovara. Koji tebi svašta priča. Potvarate. Prenosi nekakve riječi koje ne pripadaju tebi. I tako da. Stavi se samo u poziciju njegovu. I znate šta ulema kaže? Da su najgora bića na ovom svijetu oni koji će na sudnjem danu vidi svoja djela, na ta su dobri djela drugih ljudi. Halo, pa ti kad izgubiš to maraka, čovječe, srce ti počne, jel, drugčije kucati. A šta ćeš kad dođeš na neizvjesnost sudnjeg dana? Nemaš ništa od dobrih djela. Poslanik alejhi selam takve naziva najvećim bankroterima. Najvećim bankroterima. Sjećate se fitne sa Hazreti Aishom? Ovi miskini, jade šije, oni danas govore da je Hazreti Aisha počinila blud. Pa to ćete vidjeti na YouTube kako hoćete snimak. A Kur'an se po tom pitanju objavi. Kako se zove, objava sišla. Zar nisu vjernici trebali da više razmisle jedni o drugima? Hej, pa sahabi čovječe zašutili. Zašto je Aisha bila suprotno Ali kad je došlo između Ali i Muavije? Baš zbog tog događaja tako se pretpostavlja. Hej, zar je iko mogao da posumnja u Hazreti Aishu? Ako smo to ja i ti da sad pametujemo s ove instance, kad su to tamo bili, jel, ashabi Allahov poslanika. Ali svako je zašutio. Allahov poslanik nije šutio zato što je sumnju u Hazreti Aishu, nego zato što je čekao, jel tako, Allahovu riječ. Kad su ga pitali ko je tvoj Bog, kakav je tvoj Bog, i tad je zašutio, ali i salatu wasalam. Tad je došla objava opet, jel tako, kulu vallahu ahad, suretul ihlas, je objavljeno. Sve što je poslanik alejhi selam nije znao, čekao je u datom momentu objavu. U datom momentu objavu. Zato u jednom kuranskom ajetu se kaže, zašto ne kažete kad ga čujete takve glasine, ne priliči nama da o tome govorimo. E, vidite, braćo, savjeta našeg gospodara. Ne priliči nama da o tome govorimo. Ja jednom putujem s jednim bratom, on je električar bio. Sad se počelo meni kuljati Sarajeva, daje meni kako je kahve popiti. Hajde brate, ovdje slatim, samo da jednu mrku kahu popijem, da se meni otvori oči pa da mi možemo dalje. Kaže on, iti, fendija, ne priliči meni taj da sjedim. Ne priliči vjerniku da tam sjedi. Nije on mene tijelo da izrazile, fendija, boj se Allah, nego je to bilo umjesno. Razumijete?
Ja sam lekciju tu rekao. Sasušao, zatvorio vrata. Nije mi ni naumpala do kuće ta kahva. Jer sam dobio od jednog električara, Allah mu dao svako dobre. Dobro, on je sad vrli daja. Hvala Allahu. Hoću da vam kažem, ovo pravilo koje nam gospodar naš kaže, a zašto vjernicu rekli, nisu rekli, to se nas ne tiče. Vi znate da je jedna osobina vjernika ta koji pored onog što i se ne tiče, jel, prolazi dostojanstveno. Malo sebe zumirajte. Vidjet ćete da malo te osobine ima kod nas. U svašta malo volimo zaviriti. Pa i novine koje ne treba, pa i seriju gledat koje ne treba, pa i tamo u društvenom nekakvom kretanju volimo. Naročito nas poslanik, ali se salam obavezao, da u ovakvim vremenima fitne pazimo šta ćemo raditi. Pa nam rekao da kad muslimani budu jedni protiv drugi, jel tako, ratovali, ubijali se, da drvene sablje napravimo. Da sabljama pravim udaramo od kamenja. Da slomijemo, jel, a ne da ubijemo, ne daj Bože, i prolijemo krv muslimansku. Koji je razlog, braćo, loše misli? Ovo je fendija, dođete, mora biti razlog. Ulema sve zna, braćo. Ona se samo, kad kažem sve zna od ovog dunjalučkog, ona se ničim drugi ne bavi, samo se ilmom bavi. Ako ste gledali jedan fin klip o jednom šehu, rahmetullah alejhi, kad mu ona sestra priča san, pa ima samo slika njegova, Usejmin, rahmetullah alejhi. Pa kad je zacvilio, preko sestre jedne muslimanke koja ga zove, telefonski, došlo mu haber da je dženetlija ako bude. Kogod je bio sa njim, sad ta cijedu rekao, izašte, braću. I onda se izroljio, isplako. Zato što je on znao i tumačiti te snove i bio mu očit san, znak Allahove milosti, jel da ga obraduje dženetom još dok je na ovom svijetu. Ali meni to nije toliko bitno. Ja kad sam vidio one knjige iza njega, nisu to poredane knjige samo za gledat, nego su to knjige sve ovako nekako, jel, nabacane, vidi se da se svaki dan koriste i tako dalje. To su najbolja bića na ovom svijetu. Najdraža bića Allahu na ovom svijetu su učeni. Da nas Allah Žešanu drži blizu njih ako bude išao. Uzrok loših misli, zapamtite, su skrivene strasti. Naše pohote. Onaj vjernik ko ne vodi analizu sa sobom, taj mora da bude u moru loši i krivi misli prema sebi, prema drugom, čak prema hajvanima, čak prema biljkama, čak prema svim svjetovima. Mi vjernici, vi znate da ne možemo vjerovati bez znanja. Fa'ale mennehu la ilaha illallah. Znaj da nema drugog Boga osim Allah. U drugom kuranskom ajetu, boj se Allaha, Allah će te, Allah će vas naučiti. Koje je to znanje? To je ono znanje koje ti nikad ne možeš naučiti. Kako ne možeš naučiti? Znate, poslanik ali se nam kaže, kome Allah šanu želi dobro, ili tako, pouči ga, vjeri. Pa ti mašala, dobiješ želju, umjesto da čitaš stripove, da gledaš ovo, ono, ti uzmeš pa fik ovaj, pa fik onaj, pa ovu zbirku, pa ovaj tefsir. I mašala, ti za kratko vrijeme stasaš u takvog čovjeka koji počne govoriti, svi ostali šuti. Hvala Allahu, kad imamo takvih ljudi danas. Vi znate da će presudni dan Allah Dželšanu podignuti znanje. Mi ne živimo još u takvom vremenu. Imamo na koga se, hvala Bogu, oslonit. Naročito koji je hajr i bereket nama Allah dao posle ovog rata. Pa mi imamo, ako Boga inšala, vidit ćete ko bude živ i zdrav za 10 godina, kakve ćemo mi u Bosni imati šejhove, ako to ne bude sasječeno. Nema i Turska. Nema i ni ovi Balkan, barem ono što ja pratim. Ali mi kakve ćemo, ako Boga inšala, imati izrasle autoritete, to samo Allah najbolje zna. Znaju ovi preko rijeke i suprotne strane, oni znaju kalibre njihove. I sve će uraditi da se zaustavi ta ekspanzija njihovog
ovaj i učenja i njegovog napredovanja i njegove dave. Allah najbolje zna koliko ćemo mi to prepoznat. Jedan kuranski ajet gdje Allah šanu govori, braćo, mislim, ovako, bit će vam sve jasno. Govori onima koji su poricali, jel tako, sudnji dan, da će na sudnjem danu reći, gospodaru, natovarene naše pohote, naši prohtjevi su bili uzrok da smo otišli u dalalet. Sad smo rekli šta je uzrok loši misli, šta skriveni skrivene strasti, pohoti. Ono što ti možda čak sam ni ne znaš da to imaš. Ono što si ti se gotov s njim srodio i pomirio. Ono što ti kriješ od drugih. Ono što ti ne možeš pobijediti, brate. Znak toga, uzrok loših misli su te skrivene pohote, skrivene strasti. Prema čemu ti treba da znaš? A vidite šta kaže ulema. Koje su, na šta se odnose te strasti? Odnose se, kaže, na dobro mišljenje prema sebi, a loše mišljenje prema drugom čovjeku, drugim ljudima. A vi znate kod vjernika treba da bude drugčiji. Ja ne znam o kojem se tačno, jel uvesel Karaniju, da je on nije prolazio ni pored jednog čovjeka, da nije vidio u njemu bolju osobinu od svoje. I vjernik najbolje sebe poznaje. A vidite sad jedne relacije, molim vas. Vjernik kako razmišlja? Vjernik kako razmišlja? On se ne brine o tvojim lošim manama. Brine se o svojim. Zašto? Jer zna da Allah Dželešanu bolje od njega zna njegove mane. I ne pada mu na pamet da spomene tvoju manu. Jer je ubijeđen da krijenjem tvoje mane, Allah Dželešanu će njegove mane. Islam, ja uvijek kažem i često kažem, je čista matematika. Što se tiče propisa, nećemo naći nekad logiku. A što se tiče reciprociteta između nas i Allaha, čista matematika. Samo što je reciprocitet od Allaha uvijek veći nego od nas prema Allahu. Ti učiniš jedan grijeh, Allah ti piše jedan grijeh. Mislio sam na to. Učiniš jedno dobro djelo od 10 do 2000 puta, ti više se, kako zove. Ti sakriješ mahanu bratu, Allah tebi. Ti napraviš mjesto bratu, Allah tebi u džennetu, kaže poslanik alejhiselam. Kaže poslanik alejhiselam, draže mi je otklonit te gobu brata muslimana nego 2 mjeseca provesti i itikafu. Jel poslanikovi džamiji. Zna se koliko je namaz vrijedni i tako dalje i tako dalje. A vidite, ulema kaže da su to, da skrivene strasti na koje se odnosi ovdje, koje su opteretile i za koje će se požaliti na sudnjem danu džehennemlije, su dobro mišljenje prema sebi, a loše mišljenje i loše misli prema drugim ljudima. Vrate, kad dođeš kući, ne znam koliko će Allah džanšanu dati hajre, bereketa u ovim riječima, a Boga mi treba da se zapitamo, jel tako? Da vidim gdje sam ja tu. O Hasanu baš nemam dobro mišljenje. Hasan, odi vam, brate, znaš, probaj izgužvati te misli vaše. Sve je do odnosa, zapamtite. S kime nisi na dobrim relacijama, odmah počni razgovor. Vidjet ćeš sve šeitanske vesvese, sve šeitanske nekakve blokade ćeš sasjeći. Sve do onog odmicanja. Vi znate da poslanik alejhiselam kaže, ili ćete se sastaviti u safu, ili će Allah rastaviti vaša srca. A kamo li ovako u odnosima, ja i ti brat, ja i ti komšija, ili ne znam jesmo rodbine i tako dalje. Pazi šta se prenosi od Ebu Hurajre. A ovo mi je bilo drago, nisam znao za ovaj hadis. Kaže Ebu Hurajre da je čuo da Allah poslanik alejhiselam kaže, lijepo mišljenje je od lijepog ibadeta. Samo da imaš lijepo mišljenje. Počeli smo s tim hadisom. Samo da imaš lijepo mišljenje o ljudima. Da ne treba navoditi onaj primjer koji ja često navodim, primjer Isa alejhi selama kad je rekao za onog uginulog cuku je lijepog moćnjaka. Ko će pohvaliti strvinu? Nema šta u strvini pohvaliti. Jedino dozvoljeno je vjerniku, jel, musliman dozvoljen čovjeku da od određeni životinja skine kožu u štaviju iskoristi. Svaka koža, čuo sam od pravnika islamski, se može uštaviti i koristiti osim svinjski.
Pa bila ona živa, bila crknuta. Hajde bošnji, otiđi, kad mi crkne krava, kaže, čekaj, ba, ovaj, da ogulimo kravu, da uštavimo, imaš 500 maraka na toj koži. Hej, moj bogati, mene to zakopaj to. Šta? Sve je pitanje, opet kažem, opet neznanje. I Allah najbolje zna. Sve ovo na stranu, brate i sestre o kojoj me čuješ. Ima jedan veliki problem kad čovjek nagomila loše misli. A to je, loše misli bivaju čim pri zaspiće naše, pri spavanje, i loše misli čim se probudiš, one su s tobom. Ne znam, brate, kuda odiš na odmor, one su teret. Možeš ko magarac nosit nekakav teret, ovaj, na sebi drva, ne znam kakvog, alata ili ovo ono, o to ćeš nekad ostaviti. I to ne boli, jel, glava. Psihički nećeš biti opterećen. A loše misli, samo umezar ne idu sa čovjekom. Samo umezar ne idu sa čovjekom. Zato, volio bi od svih stvari, možda ove zadnje dvije, tri, da dobro zapamtite. Ovo što ću sad reći, riječi su uleme. Kaže ulema da nema goreg čovjeka od onog koji nemaju povjerenja u ljude zbog lošeg mišljenja. Zapamtite jednu kategoriju. Da jedna od najgorijih kategorija ljudi su oni koji nemaju povjerenja u ljude zbog lošeg mišljenja o njima. A pa se sa drugu kategoriju. Da isto tako nema gorih ljudi od onih zbog čijih dijela ljudi nemaju u njih povjerenja. Zbog čijih dijela ljudi nemaju njih povjerenja. Šta to znači? Prvo, ne smiješ imati loša dijela. Mi se svi tako trudimo da imamo što manje. Drugo, ne smiješ imati loše misli, pravi brate muslima. Vidi gdje ulema svrstava tako, da tako kažem, kategoriju. Šta Hazreti Aisha kaže? Ja mislim da pametnom ne treba više. Što kaže naš narod, i šaret je dovoljan pametom. Hazreti Aisha kaže, onaj ko ima loše mišljenje, onaj ko ima loše mišljenje o vjerniku, ima loše mišljenje i o svom gospodaru. I tako ti ga logično dođe. Evo sad smo pričali o odnosu čovjeka vjernika prema vjerniku. Da mu praštaš, da mu budeš samilostan, da suosjećaš, da ga pomažeš, da mu napraviš mjesto, da otkloniš od njega ako moraš neku mahanu, da sakriješ mahanu, da mu odgodiš, pa mu ako moraš i oprostiš, i tako dalje, i tako dalje. Ako nemaš dobro mišljenje, zato što tvoj brat ima jednu, dvije, tri ili pet loših osobina, nemaš dobro mišljenje svom gospodaru. Jer sad pričamo šta Allah voli. Voli da pokriješ njegove mane. Voliš da mu oprosti. Voli da mu kao takvog napraviš. Sjećate se poslanikovog slučaja, ali sa sram, s onim jevrijom, komšijom, koji mu je izmet ostavljio ispred kuće. Zbog čega je zanimio taj čovjek? Pa zato što posle svega toga poslanik, ali sa sram, svojom, jel tako, mudrošću, svojom plemenitošću prema komšiji, prvi ga posjećuje kad se razbolio. Taj čovjek ništa nije mogao reći osim šehadeta. I to je onaj konačni naš, jel tako, konačni uspjeh ako neko našim povodom ode na tu stranu. I završću sa Šejšem Kitijem. Allah mu se smilovao. On kaže, loše mišljenje ne može izaći osim iz loše duše. Loše mišljenje ne može izaći osim iz loše mišljenje. Osim iz loše duše. Znaš da, brate, nisi puno učen, ne mereš bavi se dao. Nemaš puno para, nije te Allah obskrbio, ne mereš praviti hajrate. Nisi Bog zna snažan, pa da možeš, ne znam ni ja, napraviti neki dobar gest, ovo ono. Nemaš neke ideja da praviš projekte nekakve. Ako išta moraš da očistiš svoje loše misli prema braći muslimanima, prema svemu ono što te okružuje. Vi znate da musliman ni onu svinju ne smije mrziti. Ona je Allahovo stvorenje. A kamoli, jel tako, da gajiš nekakve
ambicije, indicije prema svom bratu, bratu muslimanu. Molim Allah Dželešanu da budemo od onih koji ne gaje, koji ne hrane loše misli u svojim srcima. Molim Allah Dželešanu da budemo od onih koji su, jel tako, čisti od toga i koji će, ako bude, inša Allah, i džennet zaslužiti. Ako bude kakvih grešaka da u noćišnjem druženju, molim Allah Dželešanu da oprosti i vama i nama. Kulukavlja, adesna, kulukavlja, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.